Jutro su 6 časova i 30 minuta na magistralnom putu M25.1 Požarevac Veliko Gradište, na deonici između Požarevca i Bratinca u blizini mosta na Mlavi kod restorana Lav, dogodila se teška saobraćajna nesreća u kojoj je poginula petomesečna beba, a 6 osoba je povređeno u direktnom sudaru dva automobila. Do saobraćajne nezgode došlo najverovatnije usled neprilagođene brzine, obzirom da je jutros bila malo i magle, klizav je kolovoz na ovom mestu, vidite da je krivina i da je to najverovatniji uzrok nezgode. Uviđaj izvršio sudija Osnovnog suda u Požarevcu Miroslav Lukić. Saobraćaj je bio u prekidu od 6 časova i 30 minuta do 10 časova. U ranim jutarnjim satima u Požarevačku bolnicu na prijemno odeljenje doveženo 6 povređenih osoba iz saobraćajnog udesa. Po našim saznanjima to je bio direktan udes dva auta, u jednom autu je bilo 5 osoba, u drugom 2. Nažalost, dovedena je jedna beba starosti 5 meseci, mrtva, bez znakova života, tako da tu nije pokušano ništa što se tiče reanimacionih mera. Od ostalih povređenih, jedna žena je sa težim telesnim povredama, prelomom ekstremiteta, i jedno dete od 6 godina. Ostali povređeni su trenutno u fazi obrade i dijagnostikovanja i za sada nijedna osoba nije primljena u Požarevačku bolnicu. Više informacije o ovoj nesreći objavit ćemo tokom dana.